Hercegnovski turistički radnici zadovoljni su sezonom. Najveći broj gostiju tradicionalno i ovog ljeta dolazi iz Srbije i Bosne i Hercegovine, ali je konstantan porast gostiju iz zapadne Evrope. To je uslovljeno i, da kažem, ponudom koju smo, i kada su smješteni kapaciteti u pitanju, znači hoteli od 4 pa do 7 zvijezdica u Herceg Novom, ali naravno i ostali ugostiteljski i ostali sadržaj koje ovaj grad može da ponudi. Nadležni u opštini već svode računicu. Prihodi od turizma u prvih 6 mjeseci ove godine su bili 453 miliona evra, što je 78% više nego prošle godine za isti period. Nemamo podatke za juli i avgust, zato ne treba sad ulaziti u neke dublje analize, a očekuje nas i septembar i četvrti kvartal. Hotelijeri se raduju sve većem broju gostiju iz zapadne Evrope i sa Baltika. Visoka sezona, mogu slobodno kažem, nam traje već negdje tamo od proljeća, tako da, jer je visoka popunjenost izuzetno u našim hotelima i tako će se nastaviti negdje do sredine decembra. U julu i avgustu, zbog uglavnom su tada porodice na odmoru i to sa djecom, tako da je to negdje oko 93-94%. Ide i do 98-9. Pa imamo, kao što sam rekao, nemamo neko dominantno tržište, nego ovako naši partneri sa zapada, prije svega mislim na Francusku, Veliku Britaniju i Njemačku, čine nekih, hajde da kažem, 30%. 30% čine i, da kažem, baltička tržišta, nešto što je za naše makar hotele, da kažem, relativno novo od ove sezone, ajde prošle, ali mnogo više od ove, uključujući i Poljsku, i ostatak je iz regiona, znači Crna Gora, Srbija, Bosna, Hrvatska. Turisti, odakle god dolazili, imaju samo riječi hvale za grad pod Orjenom. Dolazim iz Kragujevca i nije prvi put, svake godine, već zadnjih 10 godina dolazim u Herceg Novi. Sviđa nam, sve nam se sviđa. Živ grad, eto. Prosto volimo da dođemo porodično svake godine. Ja sam dugogodišnji gost Herceg Novog. Grad kao grad mi se sviđa, predivan, više puta, više navrata sam dolazio. Inače, dolazim iz Banja Luke, iz Republike Srpske. Konkretno, najviše mi se sviđa toplina ljudi. Ja sam sa Sicilije, iz Katanije. Prvi put sam u Crnoj Gori i prvi put sam u ovom gradu. Predivan grad. Obećavam da ću se vratiti ovdje. Dolazim iz Njemačke. Prvi put sam u Crnoj Gori, prvi put u Herceg Novom. Prvi utisci su sjajni. Prelijepa zemlja, predivni ljudi. U zvaničnoj statistici Mondstata Rusi i Ukrajinci koji žive ovdje tretiraju se kao turisti. Oni čine 10% populacije i imaju značajan uticaj na ekonomske pokazatelje, pa statistiku zbog toga treba uzeti sa dozom rezerve.